Evo, nalazimo se u bloku 33, gde će se 3. septembra od nekih 14-15, vidjet ćemo koliko bude bilo vruće, znači što je toplo, to će biti kasnije, što je hladnije, bit će ranije. Ovdje se odreti na terenu u bloku 33 Game of Skate, takmičenje pod nazivom Ghetto Wheel, jedinstveno u svetu. Nadahnuto Čofiju koji osvaja Skate of Games. Očekuje se dobre pare, normalno plaćate neko sitno učešće, robne nagrade i šta već ide uz to, znači od nekih 14, 15, 16, zavisi kako bude bilo ovo vreme. Nalazimo se na ovom terenu, Skate of Games ili Game of Skate, Get to Wheel. 3. september, to je to, bio pro. Vidimo se, spremite trikove i spremite koske da dobijate uz Get to Wheel. Ćao! Došli na još jedan Game of Skate, to je Ghetto Wheel. Lepo se provedite i stay tuned!